Iz večerašnje emisije izdvajamo. Na terenima teniskog kluba Spartak od 19. do 25. maja održat će se 13. internacionalni turnir u tenisu druge kategorije za dečake i devojčice do 14 godina. Karatisti Srbije osvojili su zlatnu medalju na seniorskom prvenstvu Evrope u Drezdenu u Shotokan stilu. Pogledajte drugu emisiju Odbojka specijal posvećenu našim odbojkašima koji se pripremaju za predstojeću svetsku ligu. Fudbalska reprezentacija Srbije igrači do 15 godina odradili mini pripreme u Subotici gde su odigrali i jedan prijateljski meč protiv reprezentacije Mađarske. Na terenima tenis kluba Spartak od 19. do 25. maja održat će se 13. internacionalni turnir u tenisu druge kategorije za dečake i devojčice do 14 godina, odnosno drugi memorijalni turnir Jovan Kukaras kao sećanje na nekadašnjeg predsjednika tenis kluba Spartak. Očekuje se učešće takmičara iz celog sveta. Kvalifikacije počinju u subotu 17. maja, dok je glavni turnir na programu od 19. pa sve do 24. maja, kada su na programu finalni mečevi. Svečano otvaranje je utorak 20. maja od 19. časova, a turnir će otvoriti gradonačelnik Subotice Jene Maglej uz prisustvo Slobodana Živojinovića, počasnog predsjednika Teniskog saveza Srbije. Mi na ovom turniru očekujemo, posle, da kažem, dugog sušnog perioda što se tiče rezultata na etinim turnirima, ali ranije su naše deca osvajala ove međunarodne turnire. Ove godine imamo četiri predstavnike u muškoj kategoriji, to su mali Juhas Daniel, Miloš Vuković, Denis Bustruc i Karim Benđama. A kod devojčica imamo Skrobonja Anđelu, Mejić Milu i Vidović Anđelu. Od ove dece koja imaju zaista već zapažene rezultate, moram da istaknem Juha Zanijela koji je bio na republičkom nivou drugi igrač do 12 godina za prošlu godinu, a na nivou Vojvodine ubedljivo najbolji. I malu Skrobonju Anđelu koja je bila i na nivou Vojvodine i na nivou Srbije ubedljivo najbolje za prošlu godinu do 12 godina. Oni su sad ušli u ovu kategoriju do 14 godina, ali već imaju zapažene rezultate i ovde. Kod dečaka prvi na rang listi od onih koji su prijavljeni je Marko Miladinović iz Srbije, drugi je Mihajlo Popović, a treći je Kosta Petrov, znači tri igrača Srbije. Kod devojčica Teodora Ristić iz Srbije je prva, Golubavskaja Rusija je druga i Jovana Samočeta je treća. Od njih se normalno kao prvih nosioca očekuje verovatno da osvoje turnir, mada će imati velike protivnice sigurno kod devojčica, kod u Anđeli Skrobonji i Mili Mejić iz Spartaka i jednoj devojčici iz Spartaka koja isto ima 12 godina i zove se Anđela Vidović, koja je pre pola sata osvojila turnir 12 godina u Prokuplju, isti ovakav turnir ali do 12 godina. A kod dečaka svakako najviše se očekuje od Kristijana Juhasa, koji je nažalost imao povredu ruke, tako da je pitanje u kakvom je stanju, odnosno koliko će moći da pruži, ali mi očekujemo ipak da će on da bude na svom nivou, znači ono što on zna da uradi. A ovi ostali momci i devojke će sigurno dostojno reprezentovati Spartak, kao što inače čine. Karatisti Srbije osvojili su zlatnu medalju na seniorskom prvenstvu Evrope u Drezdenu u Shotokan stilu. Na putu do vrha starog kontinenta karatisti reprezentacije Srbije pobedili su Rumuniju, Rusiju i Belgiju, da bi u finalu triumfovali nad selekcijom Danske. Srpski karatisti okitili su se sa još tri medalje, kod seniora Milan Poledice osvojio bronzu, kod juniora Ljubiše Marice pozlatio, dok su juniori u ekipnoj konkurenciji domogli se bronzane medalje. Na šampionatu su učestvovali 24 države, a prisutni na takmičenju su bili i najveći majstori svetskog karatea. Malo su se smirile strasti, jedan veliki uspjeh za srpski karate prije svega, a za karate klub EMPI stvarno veliki uspjeh. Prije samog polaska na prvenstvo Evrope imali smo niz problema oko povreda najkvalitetnijih takmičara koji nisu mogli da putuju na prvenstvo Evrope, zatim oko obezbeđivanja finansijskih sredstava za nastup seniorske reprezentacije i tako dalje. I nekako smo otišli, jednostavno nismo očekivali ovakav rezultat. Mi smo branili titulu prvaka Evrope osobno prije 3 godine u Seke Švehevaru u Mađarskoj, ali kada smo došli u Drezden, jednostavno bili smo zadovoljni da prođemo prvo kolo.
takva je bila atmosfera u ekipi, podmlađen sastav ekipe, bilo puno povređenih takmičara, ali pogotovo onda nakon prva dva dana takmičenja, samo jedna medalja u pojedinačnoj konkurenciji, Milan Poledica iz karate kluba Empi osvojio bronzanu medalju u seniorskoj konkurenciji. Znači izuzetna konkurencija, 24 države su učestvovale. Na samom takmičenju prisutni svi svjetski lideri karate sporta, od Senseija, Kanazave, Murakamija, Asana, Miure. Znači oni koji poznaju karate znaju da je to stvarno jedan vrh na svjetskom nivou. I u takvoj jednoj konkurenciji, kada je došao zadnji dan, kada je to najatraktivnije i najkvalitetnije i najjača konkurencija, ekipno takmičenje, niko od nas nije to očekivao. Ali kada je krenulo samo takmičenje i nastup i prvi meč protiv reprezentacije Rumunije, jedne izuzetno kvalitetne reprezentacije, svi smo priželjkivali da prođemo u drugo kolo. Međutim, taj meč kada smo krenuli, prvi takmičar je pobedio, drugi, treći, 3-0 u startu protiv Rumunije, četvrti, peti meč se nije ni radio, već je pobeđena ekipa Rumunije, plasmano drugo kolo. Odmah su porasli apetiti i nekako ekipa je dobila samo pouzdanje, taj meč je presudio. U drugom kolu smo radili protiv reprezentacije Rusije, koja je izuzetno kvalitetna reprezentacija i koja je čak išla na prvo mjesto na prvenstvo Europe, međutim i nju smo dobili ubjedljivim rezultatom. Pokazalo se da je najteži meč na samom takmičenju bio meč protiv reprezentacije Belgije, koja u svom sastavu ima i dva Japanca koja imaju belgijansko državljanstvo. Taj meč smo radili 2-2 i četvrti, peti meč, zadnji odlučujući, je radio naš takmičar Kemal Rabti, koji je tek napunio 18 godina, ušao u seniorsku konkurenciju i odradio je taj meč na vrhunskom nivou i obezbijedio Srbiji plasman u finale prvenstva Evrope. To finale prvenstva Evrope, koje je rađeno samo na jednom borilištu gdje je posmatralo 2.500 ljudi. Sve oči su bili uprte u to borilište protiv reprezentacije Danske, koja je na ovom takmičenju došla maksimalno spremna i motivisana. Opet ubjedljivim rezultatom. Sa nulom su pobjedili u finalu, tako da to stvarno niko nije očekivao i tako da ova medalja, osvajali smo sad puno medalja, ali ovo je nekako najdraža medalja koja nije očekivana ni na kraj pamet, što se kaže, prilikom odlaska u Dresden. Našeg posljednjeg druženja s odbojkašima Srbije toliko toga se desilo, a svako bi pomislio da za vreme priprema nema baš mnogo događaja. Seniorska reprezentacija boravila je nekoliko dana u Sloveniji i odigrala dve utakmice. Ekipi trenera Igora Kolakovića pridružili su se asovi koji su igrali finale play-offa u elitnim evropskim šampionatima. U Beogradu je održan sportski čas, ispravi se. Nikola Grbić igračku karijeru zamenio je trenerskom. Mira Golubović oprostila se od odbojke posle 22 godine. A ženski tim Crvene zvezde uveličao je proslavu Leposavića na Kosovu i Metohiji. Slikom ćemo najpre skoknuti do Slovenije. Kanal na Soči ugostio je srpske asove. Mestašce, koje potiče iz 12. veka, nalazi se u predivnom prirodnom okruženju nedaleko od Nove Gorice. I dok je naš snimatelj uživao u lepoti ovog kraja, reprezentativci su trenirali. A braća Kovačević svaku pauzu koristila su da se oprobaju u fudbalu. Možda njihov kvalitet primeti Ljubinko Drulović, vršilac dužnosti selektora fudbalske reprezentacije. Ne pratim fudbal, stvarno nikad nisam pratio, ne znam ko je trener. Ali ako Ljubinko hoće da se odazove. Bez obzira na očigledan talenat, bolje je Kovačevićima da se drže odbojke. Razlika u godinama ranije ih je razdvajala, a sada ih konačno spaja u reprezentaciji. Ja sam, dok je on još bio mali, to ima 5-6 godina, ja sam otišao iz Kraljeva. Tako da se mi maltene nismo ni viđali, ni leti, ni zimi, ni baš ono retko vikend. Tako da sad koristimo svaki mogući trenutak dana da budemo zajedno i provedemo što više vremena. Ja kao mlađi brat, što on kaže, nismo se viđali stvarno godinama kad je on bio u Zvezdi, Italiji, Grčkoj i tamo, pa kad sam ja ušao u reprezentaciju, mnogo nam je lakše iz prostog razloga, zato što smo u istoj reprezentaciji, kad smo kući, idemo zajedno kući u Kraljevo i kad smo ovdje, tu smo, tako da uživamo u svakom trenutku. Uživamo u svakom trenutku zajedno. Ne možete da verujete, to je strašno. U prvoj prijateljskoj utakmici protiv Slovenije bili su u startnoj postelji. Iako su igrali na poziciji primača servisa, istakli su se i u napadu. Zajedno su osvojili 42 poena.
Srbija je pobedila sa 3-2 u setovima. Aleksa Brđović bio tehničar, Starović korektor, a uloga srednjaka dodeljena je Radiću i Okoviću. Na mestu libera istakao se Majstorović. Nekoliko igrača imalo je vatreno krštenje u dresu seniorske selekcije. Danas je igrala jedna postava, sutra se vratno druga, znači prilika za sve igrače da odigraju što bolje, da odrade i da se nametnu i mislim da ove utakmice samo imaju koristi za nas. Odigrali smo zaista jednu dobru utakmicu sa nekim manjim padovima koncentracije, možda kod nas igrača koji su tu iz Super Lige su oni bili vidljivi, jer zaista prvi put igramo na ovom nivou sa ovakvim intenzitetom. Međutim, stvarno smo presresni svi, eto moja prva utakmica, prva pobjeda i nadam se da će ih biti još tu. Sjajna atmosfera u ekipi, ima dosta tu mladih momaka, dosta momaka koji su igrali sa mnom u toj juniorskoj i kadetskoj konkurenciji, tako da svi dobro poznajemo i atmosfera super kao i uvijek od rezultata. Bolje i da grešimo sada nego kasnije da se to dešava, tako da možemo samo neke pozitivne stvari da izvučemo iz ovih utakmica. I drugi prijateljski meč u Sloveniji počeo je intoniranjem himne. Ovog puta veću minutažu dobili su Petković, Krsmanović, Katić, Rosić i Stojilović, a povremeno je ulazio i Buculjević. Srbija je postigla još jedan trijumf. Bilo je 3-1 u setovima. Mislim da su svi dali svoj doprinos, pa čak i Buculjević koji nije na spisku, koji ne pomogao ovim danima jer smo bili praktično sjeni dizačem. Tako da svi su odradili ono što je trebalo. Kažem, bilo je period igre koje svakako treba popraviti, ali mislim da je to i normalno za ovaj period. Nama, mlađima koji nemamo baš mnogo prilika da igramo ovakve utakmice, znači mnogo. Veoma je značajno to što smo dobili da stvaramo taj pobjednički mentalitet. Ovo je veliki uspjeh za mene. Nadam se da ću nastaviti još bolje da igram. To je to. Pa gledaj sad, hoće još da igra. Put u Sloveniju bio je koristan ne samo ovim mladim igračima, već i stručnom štabu reprezentacije. A povratak kući uvek je lepši kad se postignu pobede, ne samo one odbojkaške. Vi gledate odbojku specijalno. 29. sportski čas ispravi se koji organizuju Vidin Štediša osiguranje i Odbojkaški savez Srbije uz podršku Ministarstva omladine i sporta, održani u Zemunu u osnovnoj školi Svetozar Miletić. Do sada smo obišli 29 škola u 27 gradova, animirali smo oko 5000 đaka. Timovi lekara fizijatara su skretali pažnju o tome kako da se deca ponašaju da bi se pravilno razvijala i rasla, a sami odbojkaši su iz ličnog iskustva pričali koliko je njima sam taj sport i bavljenje sporta značio u životu i u njihovoj karijeri uopšte. Ovo je stvarno sjajno, deca su srećna i mi smo srećni naravno sa njima, pomno nas gledaju i prate, vidi se da su presrećni i da ovakva stvar i ovakva manifestacija je izvanredna. Ovo je neki apel i na roditelje da stvarno treba svoju decu da uputi na sport, zato što će se zdravije razvijati, brže će sazreti i stvarno to, mislim da je to jedan pravi put. Ja sam oduševljen ovime što smo videli ovde u sali. Videli smo lica te dece. Svi znamo onda zašto smo došli. To nam je dovoljna nagrada. A verujte da sam duboko ubeđen da će posle ovog sportskog časa iz ove škole doći još dece koje će da treniraju. Ali ako samo dvoje dece nam se priključi, akcija ima smisla. Mi se borimo za svako zdravo dete u ovoj Srbiji. Ove sezone, sportski čas, podržani u Bačkoj Topoli, Rumi, Valjevu, Čačku i Zemunu. Odbojkašice Crvene zvezde posjetile su Leposević na Kosovu i Metohiji i odigrali prijateljsku utakmicu. Vice šampionke države pružile su podršku odbojkaškim radnicima, sportistima i srpskom narodu i ujedno uveličale proslavu Dana opštine. Pre svega bih se zahvalila domaćinima na tome što su nas ugostili i pozvali da odigramo ovu utakmicu. Jako je prijatno ovde, lepi ambijent, hala je nova i stvarno je sve onako na vrhunskom nivou. Tako da smo svi zadovoljni što smo došli ovde danas da se malo družimo i da malo odigramo tu prijateljsku utakmicu. Thank you.
Pripremama seniorske selekcije za svetsku ligu i svetsko prvenstvo u Poljskoj pridružili su se svi igrači. Evo, ja sam igrao 2 godine u Poljskoj i mogu reći da objekt u Poljskoj Sport Bar 1 ubedljivo najpopularniji. Igraćemo na fudbalskom stadionu u Varšavi na kojem se igralo evropsko prvenstvo kad skoro 60.000 ljudi, sve karte su već sada rasprodate. To pokazuje koliko je objekt popularan tamo, bit će vam preteško. Zamislite, igrate protiv selekcije domaćina, protiv toliko gledalaca. Sigurno da najteže nas već očekuje na startu, međutim to je najveće svjetsko takmičenje, najteže svjetsko takmičenje jer tu bukvalno nema ni jedne slabe ekipe. Eto, spremat ćemo se celo leto prvenstveno za to, naravno i za svjetsku ligu i mislim da je teško da očekujemo bilo kakvu medalju ili neki veliki uspjeh jer smo mi ekipa koja je mnogi igrači i ja naravno prvi put učestvujem na svjetskom prvenstvu i ono što je najvažnije je što bolje spremiti da nadam se tamo napravimo plasman koji će mi biti zadovoljni. Biće teško, ali bože moj, vidjet ćemo. U centru pažnje našli su se finalisti italijanskog play-offa, o kome se još priča, jer je duel Lubea i Peruđe bio mali srpski derbi. Ukoliko pogledamo generalno celu sezonu, da smo jedina ekipa koja igrala 2 finala, finale Kupe i finale Lige, borili smo se Scudetto. Ova sezona za Peruđu, za tim koji, da kažemo, pred sezonu je bio na papiru možda 6. ili 7. ekipa, možda će da je stvarno izuzetno uspešna i pre svega je to zaslužen naš trener Slobodan Boba Kovač koji je tokom cele sezone celu ekipu držao na okupu i na neki način je stvorio atmosferu koja se redko gdje vidi. Ja, da kažem, te 2 godine iskustva igranja u Poljskoj, ova 3. godina u Italiji možda da kažem najuspešnija i zaista se sjajno osjeća u Peruđu i mogu reći da je Peruđa trenutno možda najbolje mjesto za mlade igrače. Za kraj emisije ostavljamo nagradu igre, a pitanje glasi. Gde se ove godine održava svetsko prvenstvo za senior? Vaše odgovore sa naznakom za nagradnu igru šaljite na adresu Odbojkaški savez Srbije, Terazije 35/2, 11.000 Beograd, ili na mail adresu oss@ossrb.org. Najsrećnije gledaoce, kraj maja očekuju zanimljive nagrade. Fudbalska reprezentacija Srbije i igrači rođeni 1999. godine i mlađi počeli su pripreme 10. maja i do sada su odigrali 2 prijateljske utakmice protiv reprezentacije Austrije i Holandije. Austrija nisu, ja iskreno mislim da su mi jedna od ovako tehnički boljih ekipa. Holandija nije toliko nešto pokazala igrom, oni su više na brzinu, eksplozivnost. Tu su nas bili jači i ozbiljniji. Tu smo, mogu reći, dobro ušli u meč. Primili smo go, ničega i posle smo opustili i u drugom poluvremenu smo postigli go. Bila je baš ono, dobra akcija i sjajan završetak i 1-1 se ispostavilo na kraju. Selektor ovih mladih fudbalera Milan Đuričić zadovoljan je sa dosadašnjim zalaganjem i radom i istakao da iako je ovaj pripremni period, rezultat uvek važan kada je u pitanju državni tim. Ova generacija je jedan projekat Fudbalskog saveza Srbije koji se sprovodi prvi put ove godine. Oni su počeli da igraju u odnosu na sve prošle generacije godinu dana ranije utakmice. Zbog jednog evidentnog problema koji smo imali, te naše selekcije su u najmlađem uzrastu, nikad nisu se plasirale na evropsko prvenstvo, a mi posle osvajanja titule u omladinskom fudbalu evropskog prvaka smo odlučili da to spustimo na niži nivo i jedna od akcija nas koji smo radili projekat Evropsko prvenstvo je ova da to spustimo na nivo U15 selekcije i mi do septembra ćemo raditi dve uporedne stvari, a to je selekcija za reprezentaciju i provera jednog šireg spiska igrača kojih je negde između 40 i 45 ako pridodamo do selekciju, da napravimo jednu
selekciju koja će od septembra meseca krenuti da igra turnire, utakmice, a posebno u idućoj godini mnogo turnira će igrati. I ove dve utakmice koje smo igrali su upravo u tom pravcu išle. Prva je bila u Austriji, druga u Holandiji. Rezultat nam nije prioritet, mada je on, ja moram da kažem, uvek važan, jer kad igra nacionalni tim uvek je važan rezultat bez obzira koja selekcija, ali dok ne oformimo reprezentaciju mi ne možemo govoriti o rezultatu. Zašto? Zato što jednostavno protiv Holandije je bilo jedna grupa igrača, sad smo protiv Mađarske pozvali 10 novih igrača. Znači, da bi mi nešto ozbiljnije uigrali na planu prekida igre, taktičkih varijanti, mi moramo imati momke non-stop iste koji su tu. Mi non-stop, znači, cirkulišemo, menjamo, proveravamo i mislim da ovaj put koji smo izabrali vrlo kvalitetan, da smo već sad dobili određene informacije i indikatore koji su vrlo značajni za nas. Jedan od ciljeva je da ova selekcija izbori plasma na evropsko prvenstvo i da se pokuša ostvariti isti uspeh kao i sa omladinskom reprezentacijom, a to je osvajanje evropskog prvenstva.